Aktivisti iz više beogradskih udruženja i Stranka Zajedno predstavili su plan i najavili početak kampanje za odbranu Starog Savskog mosta. Kampanja će, kažu, ići u dva smera, institucionalnom i aktivističkom. Navode i da preko mosta dnevno pređe 30.000 vozila, pa bi njegovo rušenje pre izgradnje novog dovelo do saobraćajnog kolapsa.